Drugi i treći maj su sigurno ključni datumi u odbrani i opstanku jedinstvene, cjelovite, nezavisne države Bosne i Hercegovine. 2. maja bivša Jugoslavenska narodna armija je konačno pokazala svoje pravo lice i stavila se na stranu agresije, jer ranom zorom 2. maja 1992. godine je potpomognuta niškim specijalcima, srpskim dobrovoljcima i paravojnim formacijama SDS-a izvršila je žestok napad na grad Sarajeva ciljano na državne institucije, prije svega misleći na predsjedništvo, televiziju, poštu, elektroprivredu, sve sa ciljem presjecanja komunikacije sa ostatkom svijeta i dokazivanjem Evropskoj i svjetskoj zajednici da ovakva Bosna i Hercegovina ne može opstati. Paralelno sa napadom u poslijepodnevnim časovima prilikom povratka delegacije Bosne i Hercegovine iz Lisabona sa mirovnih pregovora, zarobljen je Alija Izetbegović i ista delegacija sprovedena u kasarnu u Lukavici. Cijeli dan su trajale borbe za predsjedništvo i grad Sarajevo i zahvaljujući prije svega zelenim beretkama, patriotskoj lizi, MUP-u i specijalnoj jedinici MUP-a, četvrta sila, tada se govorilo, bivša JNA je poražena i vraćena na početne položaje sa velikim gubicima u ljudstvu i materijalno-tehničkim sredstvima. Tog dana i do kasno u noć vršeni su pregovori oko razmjene delegacije na čelu sa Alijom Izetbegovićem za vojnike druge armijske oblasti na čelu sa Milutinom Kukanjcem. Dogovorena je razmjena da se sprovede ovdje u ovoj ulici bivšoj Dobrovoljačkoj, danas Handije Kreševljakovića. Nažalost, bivša JNA ni tada nije ispoštovala dogovor, jer po dogovoru je trebala izaći i napustiti kasarnu sa ličnim stvarima, bez naoružanja, što nije ispoštovala. Krenuli su u razmjenu pod punom ratnom opremom, naoružani do zuba, i to naoružanje su upotrijebili na branioce. Došlo je do razmjene vatre gdje je određeni broj naših pripadnika što teže, što lakše ranjen, a na strani bivše JNA poginulo je 6 pripadnika, dok je određeni broj ranjen. Kolona je zaustavljena, zarobljeni su ostali pripadnici JNA, ranjenim je pružena pomoć i oni su u skladu sa dogovorom razmijenjeni. Od tog 3. maja 1992. godine kreće najduža opsada u novijoj istoriji čovječanstva jednog grada, koja je trajala 1465 dana, i od tog dana kreće pakao za grad i njegove građane. Zahvaljujući braniocima mi se danas nalazimo ovdje, imamo jedinstvenu, cjelovitu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu.